Nestabilne većine u kantoralnim skupštinama i u Zenici se raspala koalicija. Za Dnevnik 3 govori Ismet Sarajlić, predsjedavajući skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Banja Luka, nova hapšenja članova grupe Pravda za Davida. Na Trgu Krajine privedene dvije osobe. MMF blago snizio procjene rasta globalne ekonomije za 2019. i 2020. godinu. Dobroveče, gledate Dnevnik 3. Kantoni u kojima se činilo da će stranke BH bloka uz podršku SBB-a i drugih građanskih partija imati stabilne većine, nailaze na brojne probleme. U kantonu Sarajevo, gdje vladu čini 6 stranaka, SBB je najavio povlačenje svojih ministara ako SDP ili druge partije BH bloka uđu u koaliciju sa SDA. Nakon manje od mjesec dana rada, vlada kantona Sarajevo već bi mogla doživjeti promjenu sastava. Iz aktuelne šestorke uskoro bi se mogao povući SBB. Najavio je to lider ove stranke nakon što su sve glasnije postale špekulacije da bi dio BH bloka mogao prijeći u koaliciju sa SDA. Mi ćemo sasvim sigurno ispoštovati ono što je on kazao, ali ćemo raditi prije toga do posljednjega dana kada se to desi ili objelodani ta odluka da SDP ide sa koalicijom u SDA i još nekih stranaka vjerovatno. Ministri će dati ostavke u tom vremenu i ako se to desi. Izlazak SBB-a ne bi automatski značio i raspad postojeće skupštinske većine. Ako bi sve druge stranke ostale vjerne ranijem dogovoru na ovom nivou, i dalje bi imale dovoljnu ruku za stabilnu većinu. Pozicije SBB-ovih ministara tako bi lako mogle biti zamijenjene. I da SBB izađe iz vlade u kantonu Sarajevo, jaka je sa glasovima, odnosno s rukama u izvršnoj vlasti, jako je izvršna vlast u kantonu Sarajevo, tako da ne mislim da će vlada u kantonu Sarajevo pasti izlaskom SBB-a. Stabilnost BH bloka, barem u javnim istupima, još se ne dovodi u pitanje, no lako bi je mogla poljuljati odluka da SDP i DF, suprotno stajalištu naše stranke, krenu u koaliranje sa SDA. Zvanične odluke još nema, cijela priča trebala bi biti jasnija do kraja mjeseca, kada će biti poznate odluke stranačkih organa. Jasno je da najprije SDP kao stranku sa većim brojem osvojenih mandata čeka bitna odluka koja bi mogla ugroziti i stranačko jedinstvo. Jedni ljudi smatraju da trebamo ostati opozicije osim onim kantonima gdje možemo izbaciti nacionalne stranke. Drugi smatraju da trebamo pokušati praviti vlast bez onih nacionalnih stranaka bez kojih se može, a to je svakako SDA u ovom trenutku. I treći smatraju da trebamo praviti i sa SDA i sa HDZ-om vladajuću koaliciju. Stavovi SDA od ranije su poznati, ne bi imali ništa protiv da im partneri budu SDP i DF, ali ako do toga i ne dođe, tražit će druge na svim nivoima. Predsjedništvo stranke Demokratske akcije vrši te aktivnosti, tako da u narednom periodu ćete biti informisani o to. Čim se steknu uslovi da stranka Demokratske akcije kao pobjednička stranka formira vlast u kantonu Sarajevo, mi ćemo to i uraditi naravno. Na stolu je više opcija o kojima niko još zvanično ne želi govoriti. Ono što najavljuju iz svih stranaka jeste da će pregovori biti nastavljeni. Koalicija od 7 stranaka koje su činile većinu u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona nakon istupanja 3 zastupnika SBB-a i jednog iz stranke za Bosnu i Hercegovinu nema kapacitet za nastavak procesa formiranja izvršne vlasti. Od 35 zastupnika u kantonalnoj skupštini stranke BH bloka, ASDA i Nezavisni blok imaju 17 zastupnika. Dalji razvoj događaja je nepredvidiv jer su iz dosadašnje opozicije SDA i HDZ-a BiH najavili razgovore o formiranju nove većine. Tri mjeseca pregovaranja o vlasti koju će činiti 7 političkih stranaka okupljenih u građanski blok koji predvodi SDP u Zeničko-Dobojskom kantonu neslavno je okončano. Stanovnici Zedo kantona nisu krivi što ne imamo parlamentarne većine i treba naći načina kako da imamo i da se vlada što prije formira, jer cilj nam je svima da nam kanton u potpunosti funkcioniše. Ovoj situaciji prethodilo je istupanje 3 zastupnika SBB-a, a zatim i jednog iz stranke za BiH iz većinske koalicije i tu trenutku kada je 21 zastupnik te koalicije potpisao suglasnost kandidatu za mandatara vlade. Danas su predloženog kandidata podržali zastupnici Nezavisnog i BH bloka, njih ukupno 14.
Te okolnosti nisu do nas iz SDP-a, nisu do nas iz BH bloka i javnost će biti blagovremeno obaviještena o našim daljim koracima. Postupci SBB-a i stranke za BiH potvrđuju da su principi zajedničkog djelovanja različito doživljavani među članicama koalicije. Za članice BiH bloka oni su i dalje na snazi. Mi smo jasno dali do znanja da ćemo artikulisati svoje političke stave unutar BiH bloka. Tu je SDP s najboljim izbornim rezultatom na neki način formalno vodio proces unutar BiH bloka u ZED-u kantonu i mi smo zajedno s našim kolegama čvrsto na definisanju istih političkih stavova. Sada je izvjesno da do 31. januara, kako je planirano, neće biti formirana kantonalna vlada. Razlog nije samo činjenica da su pregovarači koalicije kasno počeli ovaj proces. Drugi razlog je jako puno animoziteta, dakle između ljudi koji su ovdje učestvovali u razgovorima, pregovorima. I treći razlog je možda to su dileme koje postoje u vrhovima stranaka. Sve su glasnije špekulacije o novoj koaliciji u Zeničko-Dobojskom kantonu, čija bi okosnica mogli biti SDA i HDZ BiH. Mi ne idemo s SDA, ili će ova priča uspjeti, ili smo mi dio opozicije i treće varijante ne postoji. Iz kantonalnog odbora SDA za sada samo komentar da su očekivali ovakav razvoj situacije te da će u narednim danima krenuti u novi krug razgovora sa strankama koje prihvataju njihov program. Građani Zeničko-Dobojskog kantona u međuvremenu ostaju taoci političke trgovine i nespremnosti izabranih dužnosnika da se posvete njihovim životnim pitanjima. Ovoj tebi ćemo i u nastavku. U našem Zeničkom studiju je Ismet Sarajlić, predsjedavajući Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Gospodine Sarajliću, dobroveče i dobrodošli u naš program. Dobroveče, želim pozdrav vama i vašim gledaocima. Evo, koalicija u ZED-u kantonu je neslavno okončalo. Počelo je to izlaskom tri zastupnika SBB-a, a nastavljeno današnjim izlaskom jednog zastupnika stranke za BiH. Gdje je zapelo, s obzirom na to da ste podijelili resore i postoji li šansa, dakle, da se SBB vrati u pregovorima, odnosno u koaliciju? Pa vidite, ja vam moram reći da se SBB od početka ponašao vrlo konstruktivno. Vi znate da ovdje takozvani BH blok građanske stranke uz nezavisni blok su imale 15 zastupnika, za većinu je potrebno 18. SBB je bio taj tas na vazi koji se odmah priključio želeći da uđe i da pravi vlast, novu vlast. Bez stranke demokratske akcije u tom svemu smo bili konstruktivni i kod podijeli resora nismo ništa posebno zahtijevali. A što se tiče izjava da su resori podijeljeni, oni su podijeljeni onog trenutka kad je SBB u petak izišao. Ja informaciju čak nemam ni ko je šta dobio, uslovno rečeno. A mislim da, i to je vrlo bitno naglasiti, u tom trenutku kad smo mi donijeli odluku zbog toga što ne želimo u stvari ulaziti u vlast sa strankom demokratske akcije, u tom trenutku je postojala većina od 18. Šta su za vikendu međuvremeno desilo, to meni je poznato, morat ćete pitati druge aktere. Ako me pitate za određenu procjenu, mislim da kao i u ostalim kantonima, da je odgovornost leži prilično na SDP-u i to na način da oni se moraju opredijeliti da li će ići sa strankom demokratske akcije, da li ostaju u ovoj priči, i mislim da će to u jednoj određenoj meri znatno i utjecati na naš stav. Sutra će zvanično biti poznato koliko je potpisa zastupnika u Skupštini i imali većine. Evo dok to čekamo, a šta bi moglo presuditi? Evo, vidjeli smo u prethodnom prilogu, puno je animoziteta među ljudima koji su pregovarali, ali i dilema, dakle neodlučnosti u samim vrhovima stranaka. Pa vidite, mi ne možemo razmišljati ako i ta koalicija zaživi ovdje, hoće li u jednom trenutku neko iz te koalicije istupiti i reći mi idemo sa strankom demokratske akcije. Mi jednostavno onda ta koalicija nije bazirana na programskim načelima, jer u programskim načelima koja smo mi zajednički napisali, na njoj je i zasnovana koalicija, što znači da u ovoj situaciji ja ne vidim šta mogla biti poveznica između Socijaldemokratske partije ili BH bloka u ovom slučaju i stranke demokratske akcije. Znači da se onda radi o pukoj podjeli plijena bez ikakve priče iza, bez ikakvih principa koje smo mi usaglašavali 2-3 mjeseca ovdje. Prema tome, ja ponavljam, velika odgovornost je na SDP-u, mi ćemo čekati te odluke, mi ćemo svakako, ne možemo biti znate neopredni, mi ćemo donositi odluke i učestvovati u radu Skupštine na način da ćemo podržavati apsolutno sve odluke koje su za građane dobre
i naravno da ćemo biti opredijeljeni u situacijama kad nema većine, hoće li je neko napraviti, hoće li biti određeni iskakanja, evo to u ovom trenutku ne mogu reći. Da li će mandatar Bradarić dobiti potpise sutra, i to vam ne mogu reći. Ja koliko sam vidio opredjeljenje unutar socijaldemokratske partije, da su prilično odlučni da ne idu u tu priču sa SDA, međutim, ja mislim da je sistem odlučivanja kod njih na nivou centrala i glavnog odbora, tako da ćemo to pričkat. Možda je bilo ishitreno i ovo da se uradi sve, da možda se trebalo prolongirati za par dana, to je bio moj prijedlog, ali vidjet ćemo, evo, naredni dan će pokazati. Ja ne bih prejudicirao da će to biti sutra, ali mislim da će naredni dan i pokazati gdje se nalazimo i koje se to koalicije faktički nazru. To će podrazumijevati. Znam da je teško prognozirati, i vi ste to sada rekli, SDA i HDZ BiH najavili su razgovore o formiranju nove većine. Ove dvije stranke imaju zajedno 14 zastupnika, te su im potrebna još 4 za novu većinu. Ko bi im prema vašim procjenama mogao biti partner? Je li BiH blok jedinstven u Zenici? BiH blok po meni je jedinstven. Oni imaju razlike ove vezane za koaliranje sa SDA, ali što se tiče ove priče ko bi mogao ući sa SDA, onda bi bilo logično da uđe SDP, jer u toj situaciji imaju više resora i za podijeliti i imaju uslovno rečeno funkcionalniju vlast. Da li će se to desiti? Da li će taj princip biti usvojen? Evo vidimo, večeras je u Tuzli donesena odluka da će se te odluke donositi unutar BiH bloka, ali nije rečeno će se to donesti konsenzusom. Znači sve zavisi od toga da li će BiH blok djelovati jedinstveno ili ne i da li će konsenzusom donositi odluke. Ono što vam sigurno u ovom trenutku mogu reći da SBB u slučaju koaliranja sa SDA ostaje u konstruktivnoj opoziciji, i da će voditi računa isključivo o interesima kantona i građana kantona. Dobro, ali evo gotovo je izvjesno da do 31. januara neće biti ispoštovan rok koji su same stranke postavile za sastav vlade. Gdje je u svemu tome interes građana Zeničko-Dobojskog kantona koji, evo kako smo čuli, ostaju taoci političke trgovine i nespremnosti izabranih dužnosnika da se posvete rješavanju važnih pitanja? Pa vidite, ja lično sam smatrao da ovo sve treba ići drugim smjerom. Mi smo izgubili jako puno vremena na pregovore. Ja ne znam da li je to bilo ciljano ili ne. Međutim, činjenica je da smo mi pregovarali jako dugo, a da smo Bog da dogovorili ranije, ja mislim da bi sad imali puno manje problema. Ja sam bio lično stava da trebamo raditi, da treba to skroz drugačije izgleda, da trebamo svaki dan sjediti sa privrednicima, sa građanima, rješavati probleme, gledati kako ne prijeti. Ovo zemaljske stvari koje se tiču građana, očigledno i po meni da je to u jednoj fazi, kasnije ušlo u degutantnu fazu u kojoj je bilo čak i nesuglasica oko podjele ključnih ministarstava, ključnih resora, i to su bili samo interesantni oni, znate, u kojima imate puno budžetskih para. Ja mislim da to nije način i onda rađe nećemo biti dio te priče, nego da budemo dio te priče ako su tako postavljeni principi. Gospodine Sarajliću, hvala vam na izdvojenom vremenu za gledalce Federalne televizije, pogotovo u ovom danu kada mnogi nisu željeli preuzeti odgovornost i govoriti javno. Hvala vama. Što se tiče mene, ja je preuzmam i tako će biti uvijek. Hvala lijepo. Doviđenja. Hvala vam. Bez komplikacija, čini se, neće proći ni formiranje izvršne vlasti u federaciji. Bez izmjena izbornog zakona, teško da ćemo napraviti bilo kakav iskorak u formiranju vlasti na federalnom nivou, rekao je nakon sjednice predsjedništva HNS-a Dragan Čović. Smatra da će do sredine februara biti završen proces uspostave vlasti u kantonima u kojima HDZ BiH ima većinu. Čović je ponovio, bez izmjena izbornog zakonodavstva nema provedbe izbornih rezultata, bar nekada je riječ o federalnoj vladi. Svako rješenje koje osigurava, kako kaže, legitiman izbor članova predsjedništva, za stranke HNS-a je, poručuje, prihvatljivo. Partneri s kojima želimo graditi budućnost, euroatlantsku budućnost Bosne i Hercegovine, morat će razumjeti da
Nikad više nećemo doći u poziciju da neko bira naše predstavnike ili da imamo nelegitimne predstavnike Hrvata, što god ko misli o tom, naravno. Županije u kojima HDZ BiH ima većinu, vlast bi mogle dobiti do sredine veljače, a u sljedećih 7-8 dana, smatra i jasan federalni dom naroda koji će moći usvojiti proračun. Što se pak tiče vijeća ministara i imenovanja Zorana Tegeltije, Čović kaže kako ne smije biti uvjetovanja. Mislim da se to ne smije dešavati. Ako znamo da imamo mandatara unaprijed zadanog, znamo da je to predstavnik srpskog naroda, pobjednik u Republici Srpskoj, onda je sasvim logično bilo da i ova dva člana predsjedništva koja su u bošnjačkim glasovima došli podrže takvu inicijativu i ne stvaraju bilo kakav prijepor dalje. Inače, za sljedeću subotu zakazan je izborni sabor HNS-a na kojem bi trebala biti donesena i deklaracija o glavnim smjernicama djelovanja toga tijela. HNS će dobiti i novo vodstvo, a Čović vjeruje kako će on opet biti kandidat HDZ-a BiH za čelnu poziciju. Nova hapšenja članova grupe Pravda za Davida. Građane koji su došli na Trg Krajine nakon paljenja svijeća u dvorištu Crkve Hrista Spasitelja dočekala je policija. Zatim su pripadnici MUP-a entiteta Republika Srpska priveli dvije osobe. Ne radimo, šta radimo? Ne tiraj me! Pusti me! Pusti me! Zašto tirate čovjeka? Ja sam ovdje turista! Nije čovjek ništa uradio! Halo! Jel vidite vi ovo, ljudi? Dvoje uhapšenih epilog je nakon što je manja grupa građana došla na Trg Krajine u Banja Luci da 302. dan ukaže da još nisu razriješene okolnosti stradanja Davida Dragičevića. Građani ističu da je njihovo zakonsko pravo slobodno kretanje na javnoj površini. Ko je vama naredio da vi... Ne, hoćete mi reći, molim vas. Jer ja kao građan imam pravo znati ko tjera mene sa javnog mjesta. Po zakonu imam pravo pitati. Ako neko tjera, pa recite ko vam je, ko vas je. Pa ko vam je naredio da civile, ja sam turist, da civile tjerate sa trga, mislim, nije mi jasno. Ministar je nakon svih onih dešavanja nemilih od 25. izjavio da je grupi zabranjeno okupljanje zbog svega što je do sad radila, ali mi... Koliko toliko poštujemo to, nismo na trgu, traženo je pismeno obrazloženje, znači pismeno je traženo i pojedinci, a i advokati su tražili, Bora Radovanović je tražio pismeno da se dostavi obrazloženje zašto je zabranjeno okupljanje, mi to još uvijek nismo dobili. Građani Banja Luke koji pružaju podršku Davidovim roditeljima u njihovom istrajavanju i otkrivanju okolnosti stradanja njihovog djeteta poručuju da neće odustati. Komentar i očitovanje iz policijske uprave Banja Luka do zaključenja ovog priloga nismo dobili. Pirotehničari iz Bosne i Hercegovine i još četvorica njegovih kolega iz nekoliko zemalja poginuli su u eksploziji vozila za prevoz mina koja se jučer dogodila u pokrajini Maribu u Jemenu. Saudijska kompanija u kojoj su bili zaposleni je objavila da su smrtno stradali dvojica južnoafrikanaca, državljanin Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Kosova. Britanski državljanin je ranjen, dodaje se u saopštenju Centra za humanitarnu pomoć Kralja Salmana. U mnogim dijelovima Jemena, gdje već 4 godine traje rat, posijano je više od 1 milijun mina, od kojih su mnogi poginuli i ranjeni. Provladine snage uz podršku Saudijske Arabije ratuju protiv Huti pobunjenika kojima pomaže Iran i koje optužuju da se masovno koriste minama. Skoro 400 migranata koji su pokušali ući u Italiju brodom tokom vikenda vraćeno je u Libiju, izjavio je italijanski ministar unutrašnjih poslova Matteo Salvini. 393 migranta koje je spasila libijska obalska straža su dobro te su vraćeni u Libiju, rekao je Salvini. Organizacije za ljudska prava navode da se vraćanje migranata u Libiju krše međunarodni zakoni, jer u toj su zemlji u opasnosti od zlostavljanja i mučenja. Salvini insistira da je jedini djelotvoran način zaustavljanja nezakonitih migracija iz Libije zabrana prava dolaska migrantima na evropsko tlo. Naglasio je da je oštar pad u dolascima migranata dokaz da je u pravu. Međunarodni monetarni fond blago je snizio procjene rasta globalne ekonomije za 2019. i 2020. godinu. Direktorica Christine Lagarde ocijenila je da su rizici od oštrog usporavanja globalnog rasta porasli, ali i da recesija još nije iza ugla.
Međunarodni monetarni fond predviđa da će globalna ekonomija porasti za 3,5% u 2019. i za 3,6% u 2020. godini, čime je snizio projekcije iz oktobra za 0,2% boda, odnosno 0,1% bod. Predstavljajući najnovije prognoze na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu iz MMF-a su naveli da je njihovo predviđanje rasta Sjedinjenih Država za ovu godinu ostao na 2,5%, ali je smanjena projekcija rasta u eurozoni sa 1,8 na 1,6%. Usporio je rast u zemljama u razvoju na 4,5 sa 4,6% koliko je bio prošle godine. Nakon dvije godine solidnog rasta, svjetska ekonomija raste sporije nego što je očekivano i rizici se povećavaju. Iako kaže da je rizik od oštrijeg usporavanja globalnog rasta porastao, Lagarde ističe da recesija još nije iza ugla. Dodajte tome nesigurnost, geopolitičku zabrinutost i razočaravajuće dugoročne izglede za rast i dobit ćete ekonomsku sliku sa veoma jasnom porukom za one koji kroje politiku. Riješite pitanje preostalih slabih tački i budite spremni ako se ozbiljnije usporavanje materializuje. Rast trgovinskih tenzija predstavlja veliku opasnost za svjetsku ekonomiju. Pod administracijom predsjednika Donalda Trumpa Sjedinjene Države su uvele takse na čelik, aluminij i stotine kineskih proizvoda, što je izazvalo uzvratnu mjeru Kine i drugih američkih trgovinskih partnera. Veća neizvjesnost u trgovini će dodatno usporiti ulaganja i omesti globalne lance snabdijevanja. Kako zamah rasta doseže svoj vrhunac, a rizici za prognoze rasta jačaju, političari se moraju sada fokusirati na mjere za sprječavanje budućeg usporavanja. Poručili su iz MMF-a dan uoči zvaničnog početka Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu, koji će, kako se očekuje, okupiti više od 3000 učesnika i 115 ekonomija svijeta. U četvrtak u našu zemlju dolazi delegacija Kosova da bi sa BiH stranom razgovarala o prevazilaženju problema nastalih uvođenjem 100% takse na robu iz naše zemlje. Iz kosovske vlade je ranije rečeno da takse neće biti ukinute, već da su samo odgovorili na zahtjev Bosne i Hercegovine za bilateralne razgovore, jer je Kosovo obavezno da poštuje ovaj oblik komunikacije u sklopu CEFTA. Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH, izrazio je nadu da će Sjedinjene Države imati značajnu ulogu u rješavanju problema naših privrednika izazvanih odlukom kosovske vlade. Život djece sa poteškoćama u razvoju, kao i njihovih roditelja, nije nimalo lak. Bosna i Hercegovina dosadašnjim zakonskim procedurama nije učinila mnogo da bi im olakšala. Nova nada za sve njih je u izmjenama i dopunama Zakona o osnovama socijalne zaštite, civilnih žrtava rata i zaštite porodica sa djecom. Mateja i Zijad vode istu borbu. Oboje su roditelji djece sa poteškoćama u razvoju i trude se da njihovi životi i zakonski budu olakšani. Izmjenama aktualnog zakona o socijalnoj zaštiti Federacije BiH, oni, ali i njihova djeca, postali bi, kažu, vidljiva karika društva. Zakon bi im omogućio i novčane naknade koje bi im značile, jer mnogi od njih, zbog potpune posvećenosti djeci, nemaju priliku za zaposlenje. On je u takvom stanju da ne može sam ništa. Znači, dijete je 100% invalid. I vjerujte, ovakva naknada ovo bi baš značilo svima nama, jer svi smo mi u stanju potrebi i samim tim to bi samo bilo znak da neko malo brine o nama. Kad čitam zakon, imam osjećaj da ljudi ne znaju da taj problem uopšte postoji. I zahvala sam ovim mladim ljudima koji su i naravno u udruženju koje je sve to na neka način iniciralo, da uđemo uopšte kao prepoznatljiva kategorija u parlamente. Izmjene ovog zakona na inicijativu udruženja Dajte nam šansu SDP je u petak uputio u parlamentarnu proceduru. Izmjene bi između ostalog osobama koje imaju potrebu da 24 sata brinu o djeci sa poteškoćama u razvoju priznao status roditelja ili njegovatelja. Mi želimo na ovaj način da tim ljudima u ime države kompenzujemo na neki način to što ne mogu da budu na tržištu rada i što su sa svojom djecom, da i na taj način omogućimo zdravstveno i penzijsko osiguranje. Roditelji jesu ti koji pružaju njegu. Bili nagrađeni na način da bi to se njima tretiralo kao radni staž, da bi imali platu i da bi na taj način se bar osjećali da vrijedi. Dopune tvrde predlagači rađene su prema modelu hrvatskog zakona, a kada se nađe na stolu parlamentaraca, za njegovo usvajanje bit će potrebna i podrška ostalih poslanika. Ako do toga dođe, do 2020. očekuju i njegovu primjenu. U dnevniku tri toliko, poštovani gledalci, prognoza vremena i sportski blok u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenje. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa slabim snijegom i susnježicom u većini područja.
Najniža jutarnja temperatura zabilježena je na Bjelašnici, iznosila je minus 6 stepeni. Sutra će u našoj zemlji biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa snijegom u većem dijelu zemlje. Na jugu Hercegovine očekuje se kiša. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se od minus 5 do 0, a najviša dnevna do 3, na jugu zemlje do 9 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno sa snijegom. Jutarnja temperatura minus 2, najviša dnevna oko 1 stepen. Za naredna tri dana meteorolozi najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa snijegom i susnježicom u većini područja. Maksimalne dnevne temperature kretat će se do 8 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.